Na sastanku Republičke uprave civilne zaštite Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske i javne ustanove Vode Srpske razmijenjene su informacije o tome šta su ove institucije uradile na sanaciji štete i unapređenju kapaciteta u prošloj godini, te je utvrđeno o kojim se sve materijalno-tehničkim sredstvima raspolaže. Direktor Republičke uprave civilne zaštite Srpske Veseljko Elez istakao je da će ovi sastanci postati redovna praksa kako bi saradnja između nadležnih bila što bolja. Cilj mi je da jača struktura lokalne zajednice. Zašto? Pa oni prvi su ti koji odgovaraju dok dođe pomoć, ali to i zakon definiše na taj način. Znači on ima princip subsidijarnosti koji govori ko kad, kako reaguje, kako se kad uključuje, naravno naglasak na prevenciji, ulaganju unaprijed, da bi predupredili te stvari. Štete su mnogo veće od svih prevencija i mnogo nas više koštaju. Evo, iz tih razloga mi organizujemo ove redovne radne sastanke koje će biti praksa naša, da razmijenimo sva iskustva, popravimo poboljšanja, napravimo poboljšanja u tom i tema današnjeg sastanka je sve to. Saša Avakumović iz javne ustanove Vode Srpske istakao je da je od majskih i avgustovskih poplava urađeno mnogo, te da je u sanaciju vodoprivrednih objekata i nasipa uloženo oko 11 miliona maraka. Trenutno sada imamo nasip u Rači, znači on je trenutno u fazi, također čuveni Topolovac, on je 70% već izvedeno, ostalo još 30%, nadam se kad budu ljepše vremenski uslovi da ćemo to završiti u roku nekih 15-20 dana čim nam uslovi to dozvole. Naravno ima još dosta nekih poslova u Semberi, pošto je bilo poplavljeno, imamo dosta sad pojave klizišta na našim objektima, pa ćemo vršiti sanacije i tih objekata. Igor Kovačić, pomoćnik direktora Hidrometeorološkog zavoda Srpske, istakao je da ova institucija obezbjeđuje više vrsta informacija u praćenju vremenskih prilika. Što se tiče naše službe, idu različite informacije, odnosno idu informacije za javnost i idu naravno informacije za republičke i opštinske institucije koje su zainteresovane i kojima su bitne takve informacije. One se u neku ruku razlikuju. Ove su od nekog opšteg karaktera koje su u stvari najava određenih događaja, a za institucije koje se bave tom problematikom je upozorenje da odreaguju na određeni način. Tako da nakon izdavanja tih upozorenja nastaju konsultacije gdje će to biti, kojeg intenziteta i da se pretpostavi koje posljedice mogu izazvati. Međutim, o tim posljedicama koliko određena situacija može izazvati, vrlo teško je govoriti prvo sa aspekta intenziteta na određenom području, a drugo same mogućnosti najave za vrlo male lokacije. Iz Republičke uprave civilne zaštite su još jednom podsjetili građane da na broj 121 mogu prijaviti sve eventualne neprilike i probleme koji su uslovljeni vremenskim nepogodama.